Kakvi će biti odnosi Srbije i Sjedinjenih Američkih Država kada Donald Trump preuzme dužnost predsjednika najjače svjetske ekonomske i vojne sile? Odgovor na to pitanje pokušao je da da američki ambasador Kyle Scott na predavanju odnosi Srbije i Sjedinjenih Američkih Država u eri Donalda Trumpa. Kaže da nije poznato kakva će biti njegova spoljna politika, ali se nada da će doprineti izgradnji još boljih odnosa dveju zemalja. Američka spoljna politika je malo kao veliki brod koji se polako promene, ali ipak je bazirano na interesima. Interese jedne zemlje ne promene ako ima neki drugi čovjek koji je bilo u kući. Tako da ja ne očekujem da naše interese će biti mnogo drugačije i to znači stabilnost u ovom regionu, ekonomski rast ovog regiona, modernizacija ekonomije ovog regiona i da uđete u Evropsku uniju. To će biti naša politika, ja mislim, i u budućnost, kao što je bilo i za predsjednika Obama. Scott se osvrnuo i na trgovinsku saradnju između dve zemlje. Kaže da nije zadovoljan izvozom i uvozom između Srbije i Amerike. Ja mislim da mogu da bude još bolje jer su proizvode tu iz Srbije kvalitetna i sigurno da su proizvodi iz Amerike kvalitetna, ali za neki razlog, možda zbog daljina, možda zbog neke druge stvari, mi nismo na rang listu najboljih, najvećih proizvođača za Srbiju, niti obrnuto što se tiče Srbije. Tako da ja mislim da može biti bolje. Predavanje američkog ambasadora na Niškom univerzitetu organizovano je uz pomoć kluba Srpsko-američkog prijateljstva koji u Nišu postoji dve godine i okuplja više od 2000 članova.